Dragan Mektić, ministar bezbjednosti BiH, potvrdio je da se među teroristima Islamske države u američkim zatvorima, koji će prema odluci tamošnjih vlasti u narednom periodu biti prebačeni u matične zemlje, nalazi i nekoliko državljana BiH. On je istakao da su u toku pregovori sa SAD-om u njihovom prebacivanju. Imamo jedan broj naših državljana koji je ratovao u Siriji u sastavu ISIL-a, terorističke organizacije, i imamo sada neku vrstu razgovora i pregovora o tome da prihvatimo one osobe koje su državljani Bosne i Hercegovine. Dakle, imamo te aktivnosti, radimo na tim aktivnostima. Ja za sada mogu da potvrdim da od ukupnog broja nekih lica, za dvojicu za sada imamo vrlo visok stepen osnovanosti da se radi o državljanima Bosne i Hercegovine, i da ćemo još neke aktivnosti trebamo potvrditi na tome da se to potvrdi, a ukoliko se potvrdi, mi ćemo biti obavezni da prihvatimo te državljane nazad u Bosnu i Hercegovinu, obzirom da nikada niko, ni pod kojim uslovima, ne može zabraniti svom državljanu da uđe u zemlju. Dodaje da ukoliko dođe do njihovog povratka u BiH, vlasti su pripremile njihove dosijeje u vezi sa procesuiranjem. Da će odmah po dolasku biti lišeni slobode i uz krivičnu prijavu predati tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Dakle, ima aktivnosti na tom planu i po tom pitanju. Vidjet ćemo da li će još eventualno biti takvih osoba, ali za sada mogu da potvrdim, evo da kažem, prilično visok stepen osnovanosti za dvije osobe da su državljani Bosne i Hercegovine. On je izrazio nadu da će državno tužilaštvo na vrijeme uraditi svoj dio posla, kako se ne bi dogodilo da se najopasniji teroristi nađu na slobodi. Mediji nezvanično saznaju da bi se među prvima iz sirijskog zatvora u BiH mogao vratiti Ibro Ćufurović, radikalni islamista iz Donje Slapnice kod Velike Kladuše, koji se u Siriju na strani ISIL-a otišao boriti 2013. godine. Desetine žena i djece također bi uskoro iz Sirije moglo da se vrate u BiH. Savjet ministara početkom mjeseca formirao je koordinaciono tijelo za njihov dočak.